Sada najavljujemo ovo jedan festival koji ne bi valjalo da propustite. Zove se Ma šta nije. Održat će se od 30. maja do 8. juna u Crnogorskom narodnom pozorištu. Sa nama jutro Tajana Nejdić. Dobro jutro, Tajana. Dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Dakle, od 30. maja do 8. juna bit će nam itekako interesantno. Tako je. Kao što ste rekli, festival Ma šta nije. Manifestacija kreirana sa namjerom da okupi najznačajnije regionalne teatre kako bismo našoj publici pružili uvid u savremenu produkciju iz regiona i na taj način pružili uvid u tendenciju u teatru van Crne Gore, što naša publika nema često priliku da vidi. Evo, sutra već sve kreće. Tako je, sutra večer počinje festival i otvorit će ga Narodno pozorište iz Sarajeva sa predstavom Kralj Lir, koju je po Šekspirovom tekstu režirao Diego de Brea. Njegov rad je našoj publici poznat jer njegova predstava Gorski vijenac već 8 godina živi na našoj velikoj sceni. Nakon Narodnog pozorišta Sarajevo nastupit će i pored Narodnog pozorišta iz Sarajeva tu će nastupiti i Narodno pozorište iz Novog Sada koje je došlo umjesto Narodnog pozorišta Beograd. Bilo je planirano da oni nastupe 5. juna. Međutim, iz organizacionih i finansijskih razloga, uprkos svim naporima CNP-a kao glavnog producenta ovog festivala, ipak nisu bili u mogućnosti da dođu. I umjesto njih Narodno pozorište Novi Sad sa predstavom Otpor, koju je po tekstu Lee McDougall režirala Sonja Petrović. Narodno pozorište, Hrvatsko narodno kazalište iz Splita, dolazi sa predstavom Nosoroge žena Joneska, koju je režirao Goran Golovko. I tu je također i Narodno gledalište Maribor, Euripidova Medeja u režiji Olivera Frljića, jednog od najkontroverznijih reditelja iz regiona. Festival će zatvoriti Crnogorsko narodno pozorište sa predstavom Zimska bajka Viljama Šekspira u režiji Dina Mustafića. Noći ćemo dakle da vidimo nacionalne teatre na jednom mjestu, sve to u okviru ovog festivala koji kreće s jutra. I nije malo dana, da kažem, za sve to, do 8. juna traje to i zaista onako svakodnevno ćete dati priliku vašim posjetiocima da uživaju u dobrim predstavama. Pa u toku 9 festivalskih dana publici će se predstaviti 6 teatara, pravit ćemo po jedan dan pauze između predstava, a nakon svake predstave, pošto je svaki festival naravno mjesto susreta, druženja, uz pomoć naših prijatelja festivala, to je CEDIS, koji je prošle godine pomogao gostovanju narodnih teatara iz regiona i naravno Culture Club. Ove godine ćemo druženje organizovati na platovu ispred Crnogorskog narodnog pozorišta. Nakon svake izvedene predstave, publika će moći da uživa uz muziku, piće, druženje. To će eto biti mjesto dijaloga, prostor produbljivanja međuteatarske komunikacije, produbljivanje nekih veza i naravno druženje publike sa svima onima koji pripadaju teatarskoj zajednici. Sjutra večer, evo još jednom da ponovimo, otvaranje... Tako i Narodno pozorište iz Sarajeva. Iz Sarajeva, da, oni otvaraju. Osim festivala Ma šta nije, šta nas to još očekuje u Crnogorskom narodnom pozorištu, hoće da nastupi neka pauza, posle malo ili kako? 12. juna će nastupiti Crnogorski simfonijski orkestar i time ćemo zaključiti ovu pozorišnu sezonu. Naravno, mi ćemo raditi i u toku ljeta. Crnogorsko narodno pozorište će učestvovati na festivalima na Primorju. To su Kotor Art, Budva grad teatar i Barski ljetopis. Hvala Tajana mnogo na informacijama. Družit ćemo se. Hvala vama.